pratite nas na našem YouTube kanalu. Klikom na like i subscribe bit ćete obavješteni o novostima na kanalu. Vaša radiotelevizija Vogošća. Dobro veče, poštovani gledaoci i slušaoci. Vi pratite prvo ovo sedmično izdanje Vogošćanske hronike. U općini Vogošća upriličen prijem za člance tekvando kluba Viktori. U organizaciji javne ustanove Kulturno-sportski centar Vogošća na Vogošćanskom bazenu održan drugi zimski kup u plivanju. U dvorani Amal Bečković treće kantonalno prvenstvo u ritmičkoj gimnastici. Načelnik općine Vogošća Migdad Hasanović danas je upriličio prijem za člance tekvando kluba Viktori koji su ostvarile izuzetne rezultate na takmičenjima. Riječ je o Emi Mahmutović, osvajašci zlatne medalje na Balkanskom prvenstvu, te Amni Kobiljak i Ermi Durmić, koje su na istom takmičenju osvojile bronzane medalje. Prijemu je prisustvovala i Amina Hajdarpašić, također jedna od najuspješnijih takmičarki tekvando kluba Viktori. Današnji prijem imao je i svečanu notu s obzirom da su potpisani ugovori o nagrađivanju. Da su sportisti naši najbolji ambasadori koji svojim nastupima i visokim rezultatima na najbolji način predstavljaju svoj klub, općinu i državu, potvrđuju ove četiri djevojčice kojima je danas u općini Vogošće upriličen prijem i susret sa općinskim načelnikom i njegovim saradnicima. U ugodnom ambijentu i prijatnom razgovoru djevojčice su načelnika upoznale sa svojim postignućima i planovima za budućnost, te kazale kako žele ponovo doći. Ja sam bila u Švedskoj i osvojila sam treće mjesto. Bila to je G turnir, bodnoni turnir, radila sam prvu borbu sa Finskom, tu sam pobjedila i tu sam osigurala medalju. Ja sam vidjela moju rodicu kako trenira i meni se iskreno to svidjelo i ja sam počela trenirati. Prvi trening odmah mi se svidjelo. Na Balkanskom prvenstvu sam osvojila treće mjesto. Prvu borbu sam nažalost izgubila protiv Crne Gore, ali se nadam boljim rezultatima sljedeće godine. Da si to osvojila na Balkanskom? Ja sam osvojila treće mjesto. I da sam je zadovoljna svojim rezultatima? Da. U skladu sa pravilnikom o stipendiranju učenika i studenata sportista sa područja općine Vogošća potpisani su i ugovori o nagrađivanju. U proteklom periodu uvijek postoje neki klubovi koji naglašavam vam. Jedan od tih klubova je tekvando Viktori koji je, pored toga što ostvaruje značajne rezultate kada je pitanje regija Balkana, ali na svjetskom nivou danas smo imali priliku da razgovaramo sa jednom od učesnica koja je učestvala, kako oni kažu, na G turniru u Švedskoj gdje je na jednom međunarodnom, da kažem, nivou postigla jedan značajan rezultat, ali evo da kažem, i naše najmlađe ovdje koji su osvojili značajne rezultate kada je pitalo na Balkansko prvenstvo i evo jedan način pomoći i roditeljima, ali i jedan način poticaja ovim malim sportistima kako bi nastavili dalje, kako bi bili što bolji, a naravno u proteklom narednom periodu ćemo se truditi da obezbijedimo što bolje uslove kako bi ovi rezultati mogli se poboljšati i kako bi na kraju dobili šampione u općini Vogošća. Trenerica tekvando kluba Viktori Lamija Alić se zahvalila na prijemu i poručila da će Viktorijanci u budućem periodu nastaviti istim putem. Mi smo ovdje danas došli povodom osvajanja i povodom rezultata sa takmičenja u Švedskoj, to jeste bodovnog G turnira i sa Balkanskog prvenstva gdje smo osvojili jedno prvo mjesto, tri treća mjesta, a u Švedskoj jedno treće mjesto. Kako god ne odmiču, mi smo sve zadovoljniji, ali naravno i ambiciozni smo prema ovim rezultatima. Prije 5-6 godina mi nismo ni zamišljali da ćemo biti ovako brzo na Balkanskom prvenstvu, Evropskom prvenstvu, Svjetskom prvenstvu, da ćemo se penjati na vrh. Mi smo kao klub bili sedmi na Balkanu, što je isto znatno jako velik rezultat za naš klub i što treba da se cijeni. Pored 11 država, koliko je već bilo klubova na Balkanskom prvenstvu, konkurenciji mlađih kadetkinja, mi smo bili sedmi. Ovi rezultati su značajno posebni, naša djeca se trude, našem klubu znači koliko i općini isto. Tekvando klub Viktori, jedan je od najmlađih sportskih kolektiva u Vogošći za svega nekoliko godina svog postojanja, zadobio je ogromno povjerenje roditelja i mališana. Danas ovdje trenira nekoliko stotina dječaka i djevojčica koji postižu iznimne rezultate na svim takmičenjima. U petak je u Federaciji Bosne i Hercegovine počelo takozvano zaključavanje cijena 40 prehrambenih i higijenskih proizvoda u velikim trgovačkim lancima, koji su odlučili da se pokažu kao društveno odgovorni kroz učešće u kampanji Zaključavamo cijene.
Svih 40 proizvoda bit će obilježeni logom izrađenim za ovu namjenu. Naše sugrađane smo pitali šta misle o ovoj akciji. Projekat zaključavamo cijene iniciralo Federalno ministarstvo trgovine sa udruženjem poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine, udruženjima potrošača i sindikatom trgovine i trajaće 3 mjeseca, odnosno od 15. decembra 2023. godine do 15. marta 2024. godine. Na ulicama našeg grada pokušali smo saznati što o ovoj temi misle naši sugrađani. Nisam čuo i ne znam za to, ali je fino ako bude. Šta će misle? Biće i za nove godine isto. Jeste li čuli za ovu akciju zaključavanja cijena? Jesam. Što mislite o tome? Da treba nešto misliti. Ne treba ništa misliti. A hoće li to pomoći šta građanima? Ma kako neće, evo čitaj dnevni avaz. Za nove godine sve poskupljuje. O, nemam pojma, vjerujte. Pa jesam, ali to ne interesuje puno. Znači, nije vam važno što će pojeftiniti ovi proizvodi? A to važno je, ali nije, to je trenutno samo. Ni samo ne znam šta da kažem. Mislim da je to, da mi nije dobro. Iz razloga što, kako će, ne znam sad, kako će sad cijene koje su stalne, koje su jednom date, pa, jeli, biti zaključane, pa dokad to? 3 mjeseca su planirali. I ponovo poslije nastupa divljanje cijena, jel tako? Mislim da to nije dobro. Jesi li čuo za akciju zaključavanja cijena? Nisam. Znači ne znaš o čemu je riječ, o pojeftinjenju cijena i tako to? Ne znam, stvarno. Dakle, mislite da je to dobra stvar? Pa što ja znam, vjerovatno vlast pokušava malo amortizovati. Jeste li čuli za ovu akciju zaključavanja cijena? Nisam čuo. Nije, to je trenutno samo. A hoće li se osjetiti? Ne znam. Ja sam samost, pa ne znam. Pa najviše penzionerima. Mi ovi zaposleni nećemo to ni osjetiti. Mislim da onaj ko je naučio da kupuje i šta je naučio da kupuje, on će to stalno kupovati. Malim trgovcima je ostavljena mogućnost da sa ponuđenog spiska izaberu 20 proizvoda za koje će sniziti i zaključati cijene. Cilj projekta zaključavamo cijene nastalog na dobrovoljnoj bazi i olakšati građanima, a naročito osjetljivim socijalnim kategorijama period ekonomske nestabilnosti i svakodnevnog rasta cijena. Promocija knjige Bosansko-Hercegovačko pristanište Klek Neum u osmanskim dokumentima 1859-1876 autora Emira Demira biće upriličena sutra u foaje upravne zgrade Jasmini Sanović Žuti, javne ustanove Kulturno-sportski centar Vogošća. Promociju organizuje Bošnjačka zajednica kulture Preporod Vogošća kao dio programa Zimske priče. Promocija počinje u 19 sati i svi ste pozvani. U foajeu javne ustanove Kulturno-sportskog centra Vogošća upravna zgrada Jasmini Sanović Žuti sutra će biti održana promocija knjige Bosansko-Hercegovačko pristanište Klek Neum u osmanskim dokumentima 1859-1876 autora Emira Demira. Pomenutu promociju organizuje Bošnjačka zajednica kulture Preporod Vogošća kao dio programa Zimske priče 2023-2024. Knjiga govori, kao što i sam naslov kaže, o Bosansko-Hercegovačkom pristaništu koje je nekada bilo dio naše države. Promotor ove knjige je Alen Zečević, a moderator Zlata Raničić. Evo poziv Vogošćanima, pogotovo onima koji vole historiju, koji vole nešto novo saznati. Odlična prilika da nešto novo saznamo, nešto naučimo o historiji naše državnosti, pogotovo o ovoj temi koja govori o pristaništu u našem Neumu i svakako da se malo družimo i da nešto novo naučimo. Amir dodaje da Bošnjačka zajednica kulture Preporod često organizuje promociju knjiga, te ističe da je odziv građana zadovoljavajući. Mi u našoj lokalnoj zajednici evo već Preporod djeluje neke 3,5 godine i zaista imamo fin odziv kad se radi o nekim promocijama knjiga. Naravno da se tu još može dosta popraviti stanje. Generalno ljudi danas puno čitaju, ali nažalost da vrlo malo čitaju knjige, nego čitaju ono što ih interesuje na internetu, informacije i tako dalje. Pa evo odlična prilika da malo popravimo to stanje, da
pružamo priliku evo građanima mogućnost da dođu, da preporod Vogoša inače se u posljednjih, kažem, 3,5 godine zaista trudi da dovede pisce, eminentne stručnjake iz raznih oblasti, da govori na određene teme i svakako da to treba da bude motiv našim sugrađanima da dođu i da podrži naš rad. Knjiga je sastavljena od 33 veoma važna i značajna osmanska dokumenta koja govore o jednom periodu i odnosima između dva carstva. Promocija knjige počinje u 19 sati. Svi ste dobrodošli. U sportskoj dvorani Amel Bečković u Vogoši proteklog vikenda održano je treće kantonalno prvenstvo u ritmičkoj gimnastici. Na turniru je učestvovalo oko 400 takmičarki koji su pokazale svoje znanje i vještine. Među njima je bilo i 13 vogošćanskih takmičarki iz gimnastičkog kluba Olimp. Oko 400 takmičarki mjesecima se pripremalo za treće kantonalno prvenstvo ritmičke gimnastike koje je održano proteklog vikenda u sportskoj dvorani Amel Bečković u Vogošće. Organizator ovog prestižnog takmičenja je Gimnastički savez kantona Sarajevo. Mnogo smo ponosni na to, obzirom da prije toga nije bilo kantonalnih prvenstava, samim tim što je treći, znači da je to neka nova praksa koju smo mi uveli i koju nastojimo da nastavimo i da se pridržavamo iste i u narednim godinama, naravno. Mnogo mi susrećemo sa izazovima, svakako, od nedostatka podrške do nedostatka finansiranja, ali obzirom da je nama zaista cilj da popularizujemo ovaj sport, da primamimo nove ljude da se bave, odnosno novu djecu, nove curce da se bave ritmičkom gimnastikom, svakako nam je u cilju da nastavimo sa organizovanjem kantonalnih prvenstava u grupnim i u individualnim vježbama. Uz posebno odabranu muziku, kostime i rekvizite, 13 članica gimnastičkog kluba Olimp iz Vogošće imali su zadatak da svojim nastupom fasciniraju sudije, ali i prisutnu publiku. Motiv je bio jasan da se iz Vogošće ponese titula najbolje. Imam jako dobru vježbu i meni se sviđa. Aha, i ti si zato, jel tako, osvojila i prvo mjesto. Koliko dugo treniraš gimnastiku? Mjeseci. I već si tako dobra. Aha, i zašto si izabrala da treniraš gimnastiku? Pa to mi je baš lijep sport i volim se takmičiti. I koliko je teško vježbati? Pa mogu puno bolje uložiti. U grupnim i individualnim vježbama učešće je uzeo i klub ritmičke gimnastike Željezničar iz Sarajeva. Ovaj sport sam izabrala jer mi se činilo lijepo. Trenirala sam prije ovoga ples i nekako mi se bolja činila ritmička gimnastika. Već treniram 5 godina i u budućnosti se želim nastaviti baviti ovim sportom. Posjetioci su imali priliku da gledaju i uživaju u vrhunskoj ritmičkoj gimnastici. A članice Olimpa su i ovaj put zasjale i odnijele brojne pobjedničke medalje. Čestitamo trenercama kao i gimnastičkom klubu Olimp na uspjehu. Javna ustanova Kulturno-sportski centar Vogošća je u okviru zimske priče na Vogošćanskom bazenu organizovala drugi zimski kup u plivanju za djevojčice i dječake. Učestvovalo je oko 50 takmičara u različitim uzrasnim kategorijama. Najbolji su zasluženo osvojili medalje koje im je uručio općinski načelnik Migdad Hasanović. Evo što je zabilježila naša ekipa. Proteklog vikenda u Vogošći je održan još jedan zanimljiv sportski događaj. Drugi zimski kup u plivanju za djevojčice i dječake. Bila je ovo prilika da djeca koja pohađaju škole plivanja pokažu šta su naučila i ujedno se dobro zabave i lijepo druži. Što se tiče same organizacije takmičenja, sve je prošlo u najboljem redu. Na takmičenju učestvuju dva kluba, to jeste škola plivanja UKSC Vogošća i plivački klub Vogošća sa djecom različitih uzrasta koji su podijeljeni po starosnim kategorijama. Kao što ste rekli, malo prije takmičenje već počelo. Djeca idu, plivaju različite tehnike, jednostavno takmiče se, druže se. Poenta ovoga svega je da se djeca jednostavno kao na kraju godine da krunišu to njihovo treniranje s nekog aspekta, pa ako Bog da možda će to iz narednih godina biti još u većem formatu, tako da cilj nam je da rastemo. Prvo mjesto na takmičenju je zauzela Sumeja koja zbog najsjajnije medalje nije skrivala sreću i zadovoljstvo. Jesi sretna zbog toga? Da.
Pa šta si to ti sve naučila pa si tako dobra bila? Da plivam i da skačem. A, jesi se po prvi put takmičila u plivanju? Ne. Ne? Jesi do sad osvajala neke medalje? Da. Dobro, i šta si do sad ti naučila? Da plivam, da skačem i da sa plutačom. Je li bilo teško danas doći do prvog mjesta? Ne. Drugo mjesto i srebrna medalja pripali su Imranu. Ja sam sretan što sam bio drugo mjesto i sretan sam da sam plivao. Aha, i kaži mi, je li ti ideš možda u školu plivanja ovdje? Da. Kako ti je ovdje u školu plivanja? Dobro. Što si naučio do sad? Da plivam. Džana nije bila zadovoljna bronzanom medaljom i trećim mjestom. Nije dobro. Zašto? Zato što je osvojila ovu medalju. Pa super, osvojila si medalju. Meni nije ništa super. Pa zašto nije super, osvojila si medalju? Zato što se ne sviđa. Najboljima je priznanje i medalje uručio općinski načelnik Migdad Hasanović. Na bazenu KSC, evo danas je za našu najmlađu raju u općini Vogoša, privlački klub Vogoša organizovao svoje vrsne takmičenje gdje su dobili priliku da se takmiče. Evo, drago mi je da je velik broj djece uzeo učešće, evo ja sam došao malo da ih podržim, malo da se u jednom ugodnom druženju provodim ovaj današnji dan na našem bazenu sa najmlađom rajom uz veselje, igru i smijeh. Semirka Hriman ističe odlične uslove za boravak na Vogošanskom bazenu, tako da uprava očekuje sve veći broj rekreativaca. Plivačka kultura građana, generalno govorim općine Vogoša, je šire. Se treba malo promijeniti, mada smo mi jako zadovoljni odzivom naših građana. Javna ustanova Kulturno-sportski centar Vogoša, drugi zimski kup u plivanju, organizuje u okviru manifestacije Zimska priča. Košarkaši Vogošće s sinoćnjom utakmicom završili su prvi dio sezone u A1 košarkaškoj ligi Bosne i Hercegovine. Petom pobjedom osigurali su četvrto mjesto na tabeli prije zimske pauze, što ih i dalje ostavlja u borbi za play-off. Vogošćani su savladali ekipu Kaknja sa 17 koševa razlike. U utakmici posljednjih 9. kola jesenjeg dijela prvenstva u A1 košarkaškoj ligi BiH Grupa Jug, košarkaši Vogošće su pred domaćom publikom savladali Kakanj rezultatom 66:49. Duel nekadašnjih premijer ligaša pripao je ovaj put Vogošćanima, koji su sve konce igre držali u svojim rukama tokom cijele utakmice. Greške koje su ih koštale poraze u nekim od prethodnih utakmica ovaj put se nisu ponovile. Sva četiri perioda igre pripali su Vogošću. Enis Bektić sa 17 i Belmin Avdić sa 16 postignutih poena predvodili su domaće u ovoj pobjedi. Pa znamo odakle ide opasnost. Najveća opasnost ide od njihovog playmakera Velića kojeg smo pokušali zatvoriti i mislim da smo dobro odradili posao. Čestito od svoje ekipe na zasluženoj pobjedi. Učeras mali broj koševa. Pa loš procenat šuta, pogotovo Kaknja. To je razlog. A i naše isto. Znači, šutili smo 20 slobodnih bacanja, dali 7. To je postotak katastrofa. Znači, slobodna bacanja ne bi smjela ići ispod 85-90%. Tako da je to razlog. Znači, nije toliko da su bile jake odbrane da nije moglo. Znači, samo što je, mislim, loša noć bila, šuterska. Bila je ovo peta sezonska pobjeda Vogošće, što ih uz 3 poraza ostavlja na 4. mjestu na tabeli. Ispred njih su Bošnjak, Radnički i Igman, jedine 3 ekipe koje su ih savladale u prvom dijelu. Što se tiče prvog dijela, mogu biti zadovoljan, imamo 3 poraza, mada mislim ta 3 sami sebe pobjedu iz neke greške, ali što je tu, mislim momci se bore, rade, tako da dobro. Da spominjemo i ovaj mlađi igrač, opet ste imali priliku, Omer i tako? Pa svaki put i prošli put sam rekao da čim dobije bude se pružila prilika, ja ću dati, jer to su naše djeca, treba da igraju ovdje u našoj opštini, tako da... Ide nova godina, ide pauza, onda jeli, u novoj nastavljamo? Po 13. ja mislim 13-14. nastavlja se drugi dio. Naravno, sad mi ćemo nastaviti trenirati, možda ćemo sam 3-4 dana odmoriti, onaj... Vidjet ćemo zadržati ovu ekipu uz mogućnost možda jednog povećanja ako ga naćemo na vanjskoj poziciji. Sa Igman Burčom počinje drugi dio sezone sredinom januara. Tada će ih Vogošća dočekati na svom parketu i pokušati da se revanšira za poraz sa starta prvenstva. Do tada slijedi pauza u odigravanju prvenstvenih utakmica, ali se trenažni proces nastavlja.
Poštovani gledaoci i slušaoci, pratili ste Vogošansku hroniku. Hvala za pažnju i doviđenja.